Najveći sajam projekt koji finansuje Evropska unija od Trimani Nješka u Beogradže u organizaciji delegacije Evropske unije u Srbiji u sotrudnjstvu s Kancelariju za evropske integracije vladi Republike Srbije. Uvodni vykladanja od Trimani šef delegacije Evropske unije u Srbiji, ambasador Michael Davenport, ministerka bez portfelja za evropske integracije Dranka Joksimović i šef Kancelarije Evropske investicijne banki u Srbiji Andreas Bejkos. Na sajmu predstavljeni 11 sektori i veći jakši projekti koji u 20. roku finansovala Evropska unija. Na sajmu predstavljeni i novi paket finansijne pomoći z IPA predpristupnih fondova IPA 2014 u sumi od 189 milioni evra koji budu implementovani u tim roku. Vjedno s tim finansijnim paketom od 20. roku po Nješka, Evropska unija obezpečala prek 3 milijardi evra bezpovratne pomoći u Srbiji. Ambasador Michael Davenport najavil, že 25. marca Evropska unija i Srbija zakonča screening šitkih pohlavjoh i hvala, že še nas dava, že toho roku bude otvorene da jedno pohlavje u prehvatkov za priključovanje Evropske unije. Popoladnje od Trimana i robotnja za novinarov o možljivostih financovanja i o tim jak pisac uspješni projekti.